Raiffeisen grupa je u Mostaru organizovala prijem za korporativne klijente sa područja Hercegovačke regije. Domaćini prijema bili su predstavnici banke, leasinga i Investa. Raiffeisen banka večeras nastavlja sa svojim prijemima i evo imali smo priliku ugostiti naše cijenjene klijente iz Hercegovine. Sa njima smo popričali, razmijenili iskustva, dobili neke nove ideje za nove proizvode i usluge. Mi ćemo i dalje nastojati da slijedimo svjetske trendove u bankarstvu. Ovom prilikom zahvaljujemo se našim klijentima na lojalnosti, vjernosti i uvijek iskrenom feedbacku. Nakon Sarajeva i Mostara, u narednom periodu biće organizovana i druženja sa klijentima u Bihaću, Tuzli, Banja Luci i Zenici.